Dobro vam večer, ovo je Dnevnik televizije Slon. Ja sam Adnan Ćebić, večeras donosimo. Kasne isplate poticaja sa nivoa Federacije Bosne i Hercegovine. Proljetna sjetva na čekanju. Trebali da izađu na njive gdje smo trebali pare imati na računima, međutim ponovo apeli čekanja i tako dalje. Počele prijave na javni poziv za program sufinansiranja zapošljavanja. Uskoro počinje manifestacija Proljeće u Tuzli, gdje ćemo ponovo na Trgu Slobode da ugostimo i veliki broj i obrtnika i veliki broj kreativaca i vrijednih ljudi koji imaju šta da ponude i da prezentiraju, ali da zajedno u partnerstvu s njima zapravo kreiramo taj jedan lijepi sadržaj na Trgu Slobode, primarno u dane vikenda. Rukometaše Slobode u srijedu očekuje prvi susret četvrtine finala Kupa Bosne i Hercegovine. Pratite Dnevnik. Vremenske nepogode, slabi prinosi, niski poticaji, a veliki rashodi. Problemi su sa kojima se već duže vrijeme bore poljoprivredni proizvođači u našoj zemlji. Osim toga, poticaji sa federalnog nivoa nisu isplaćeni, zbog čega kasni proljetna sjetva. Proizvođači kažu da će, ukoliko uskoro ne bude isplate, svoja prava morati tražiti na ulicama. Farmeri u Tuzlanskom kantonu ponovo su nezadovoljni. Kažu da razloga za nezadovoljstvo imaju mnogo, ali trenutno je glavni kašnjenje poticaja sa nivoa Federacije Bosne i Hercegovine, zbog čega kasni i proljetna sjetva. A kada je u pitanju, evo, ova godina ponovo se ponavlja isti scenarij u proizvodnji, to jest poljoprivrednoj proizvodnji na cijeloj federaciji, gdje evo, poljoprivredni proizvođači su uskoro trebali da izađu na njive gdje smo trebali pare imati na računima, međutim ponovo apeli čekanja i tako dalje. Problem, ističu poljoprivrednici, leži u strategiji poljoprivrede i ruralnog razvoja federacije. Nacrt je spreman, ali neusvajanje predstavlja kočnicu zbog koje nema novca, pa proizvođači ne mogu zasijati površine. Kažu da se zadužuju kako bi na vrijeme počeli sa sjetvom. Za 15 dana krećemo optimalnu tu sjetvu, znači proljetnu. Neko je nabavio mineralno đubrivo, neko nije. Normalna će nam biti, ali pazi, ta nam strategija dosta koči sve. Jer ta strategija treba biti usvojena i da se radi nacrt po strategiji sad. Sad šta će se desiti ne znamo, jer već evo 6 mjeseci smo već bez poticaja. Očekuju da će federalni parlamentarci što prije usvojiti strategiju kako bi mogli početi sa proljetnom sjetvom. Jer kako kažu, Bosna i Hercegovina ne bi trebala računati na uvoznu hranu, nego se posvetiti domaćoj proizvodnji. Svako onaj koji nema, znači, stabilnu ekonomiju u svojoj državi i uzda se u drugu državu, to nije, znači, validno, to nije stabilno. Bolje da pokrenemo našu proizvodnju nego da očekujemo da nam neko po nekakvoj cijeni, ne znam ja, znači, kako, da li neko lobuje tu gde ima neke, hajda kajemo, efekta od toga, ali ja znadim samo da je svoje, znači, što kažu, uzdaj se u svoj ručak, a ne u tuđi, jer nećeš tada ostati gladan. Ukoliko strategija uskoro i bude usvojena, ona će, kažu, biti loša za manje proizvođače. Mi smo pokušavali u nekoliko navrata da to sugerišemo i da pokažemo da to nije dobro kad je u pitanju poljoprivredna proizvodnja federacije, prije svega razmišljajući o Tuzlanskom kantonu, zato što mi imamo dosta mali usitnjenih posjeda koji se ne vide u toj strategiji, niti u ovom sadašnjem programu novčanih podrški koji je, da kažemo, napisan tako da će bukvalno fizička lica nestati u proizvodnji. Farmeri su zaključili da će, ukoliko poticaji sa nivoa federacije uskoro ne budu uplaćeni, biti spremni da izađu na ulice i traže svoja prava. Federalni zavod za zapošljavanje objavio je javni poziv za učešće u programu sufinansiranja zapošljavanja i danas su počele prijave.
Poziv je otvoren na web portalu Federalnog zavoda i u naredna dva dana, dok će mogućnost za apliciranje na javni poziv za samozapošljavanje biti otvorena od srijede do petka. U ovu svrhu za ovu godinu za Tuzlanski kanton izdvojeno je nešto više od 8,4 miliona konvertibilnih maraka za zapošljavanje i nešto više od 2,9 miliona konvertibilnih maraka za pokretanje samostalne djelatnosti. Lideri Evropske unije će razgovarati o politici proširenja Evropske unije, uključujući najnovija dešavanja u Bosni i Hercegovini, Ukrajini i Moldaviji, na sastanku Evropskog vijeća u četvrtak i petak 21. i 22. marta. Evropska komisija je prošle sedmice preporučila vijeću da otvori pristupne pregovore s Bosnom i Hercegovinom. Predsjednica Evropske komisije Ursula von der Leyen je ocijenila da je Bosna i Hercegovina, od kada je dobila kandidatski status u decembru 2022. godine, napravila impresivne korake u evropskim integracijama. Lideri u našoj zemlji očekuju zeleno svjetlo za Bosnu i Hercegovinu od Evropskog vijeća. Uskoro počinje manifestacija Proljeće u Tuzli. Turistička zajednica grada Tuzla već mjesecima priprema ovu manifestaciju kako bi građanima i u periodu kada nije ljetna sezona omogućili da uživaju u različitim programima u gradu. Sve je spremno za početak manifestacije, a više detalja nam donosi Arnela Šiljković-Bojić. Turistička zajednica grada Tuzla nakon manifestacije Zima u Tuzli priprema i bogat program za manifestaciju Proljeće u Tuzli. Manifestacija će početi 10. aprila obilježavanjem Ramazanskog bajrama, a trajaće sve do 20. maja. Prošle godine na Trgu Slobode iza mojih leđa u okviru manifestacije Proljeće u Tuzli nalazio se panoramski točak koji se pokazao kao jedna velika atrakcija, izazvao je veliki interes kako građana Tuzle, tako i Tuzle. Iz turističke zajednice grada Tuzla su nam kazali da će neka atrakcija biti i ove godine, nisu željeli otkrivati tajnu, s tim će podatkom uskoro izaći u javnost, ali su nam otkrili da će program manifestacije Proljeće u Tuzli biti izuzetno bogat. Evo izjave. Gdje ćemo ponovo na Trgu Slobode da ugostimo i veliki broj i obrtnika i veliki broj kreativaca i vrijednih ljudi koji imaju šta da ponude i da prezentiraju, ali da zajedno u partnerstvu s njima zapravo kreiramo taj jedan lijepi sadržaj na Trgu Slobode, primarno u dane vikenda, kada bismo dakle imali i takvu vrstu ponude sa izlagačima, sa jednim, ajmo reći, polusajamskim vidom promocije, odnosno prezentacije, sa brojnim sadržajima animacijskog i zabavnog karaktera za najmlađe, pa tako da naš Trg onda Slobode bude zaista veoma živ i popunjen sa ne samo najmlađima, sa njihovim osmijesima, nego i sa svima onima koji zapravo dođu njima u pratnje. Ono što ćemo i ponoviti i ove godine će biti ponovo i Tuzlanski dan i piva. A pitali smo i građane Tuzle šta misle o turističkoj ponudi našeg grada i šta očekuju ovog proljeća. Turistička ponuda Tuzle je uvijek bila odlična i to se svima sviđa i broj jedan što se tiče turističke ponude i života, pogotovo u ljetnom periodu. Jeste li prošle godine dolazili kada je ovdje bio panoramski točak? Jesam. I kako vam se svidjelo? Pa vrlo je lijepo što su postavili taj panoramski točak, mislim da bi trebali ponovo. Da su ljudi dosta bili za to zainteresovani i da je to donijelo dosta zabave u gradu. Pa za sad je sve dobro, sve okej. Okay. Baš prošle godine je bilo mnogo turista, mnogo iz stranih zemalja, dijaspora, sva dolazi u Tuzlu. Baš je bilo puno. Očekujete li da će biti ove godine? Nadam se da će biti bolje. Što se tiče same turističke ponude, ja bih rekla da sam zadovoljna jer sam navikla ovdje da živim, ali mislim da bi se mogle poboljšati neke stvari, onako čisto da bude primamljivo za sve ljude koji bi mogli da vide nešto više stvari, da se možda malo uljepša, da se malo više obrati pažnja na samo čišćenje i na sve to, mislim da bi grad bio sasvim perspektivan i sasvim savršen za turizam. Prošle godine smo imali panoramski točak, jesi li posjetila, jesi li se provozala, šta kažeš, da li bi i ove godine bilo to zanimljivo da ponovim? Mislim da bi trebao stojati ovdje i duže, jer je bila prava atrakcija i bilo je pravo zanimljivo. Čak su nam vrtići, obdaništa, škole, svi su zajedno dolazili. Bilo je baš dobra turistička atrakcija. Da se funny city, so the square is pretty, so we are taking a stroll and we are looking around for maybe taking some picture. U nastavku dnevnika donosimo najinteresantnije vijesti sa portala rtvslon.ba.
Među najčitanijim vijestima je informacija da su počeli radovi u ulici Branislava Nušića, moguće je obustava saobraćaja. Izdvajamo i vijest da je broj učenika u osnovnim školama u školskoj 2023. i 2024. godini u Bosni i Hercegovini manji u odnosu na prethodnu godinu. U januaru u Federaciji Bosne i Hercegovine manje zaposlenih za 0,4%, jedna je od vijesti koju također možete pronaći na našem portalu. Iz rubrike Tuzla i Tuzlanski kanton izdvajamo vijest uspješna međunarodna saradnja studenata novinarstva iz Tuzle, Marseja i Strasbura. Svjetski je dan poezije. Proglašen je 1999. godine s ciljem promovisanja čitanja, pisanja, objavljivanja i poučavanja poezije širom svijeta. Ovaj dan obilježen je i u gimnaziji Ismet Mujezinović u okviru projekta Stih na zrnu soli. Naime, ovaj projekat u našoj školi je već tradicionalan, već petu godinu obilježavamo na ovakav način i čast nam je i zadovoljstvo ugostiti učenike osnovnih škola. Ove godine imamo 8 osnovnih škola koje su u našoj posjeti i učenici će čitati svoju poeziju, autorsku dakle poeziju, ono što su oni pisali i prije svega na taj način mi promoviramo i čitanje, i pisanje, i objavljivanje poezije, što je naravno svugdje u svijetu jako aktuelno. Poezija uvijek nekako bila učestala ovdje, pogotovo u našoj gimnaziji. Uvijek su učenici bavili, svake godine ovo obilježavamo i smatram da učenici preko poezije više prilaze svojim emocijama i svojim znatiželjnostima i slično. Gradski vokalni ansambl Tuzlanke obilježava 25 godina postojanja. Kao zahvala građanima za podršku svih godina, u srijedu 20. marta u Velikoj dvorani Bosanskog kulturnog centra u Tuzli organizovat će koncert. Ulaz je slobodan, a koncert počinje u 19:30. U nastavku ćemo o sportskim dešavanjima. Za vikend je igrano 23. kolo fudbalske premijer lige Bosne i Hercegovine. Fudbaleri Tuzla Citya su poraženi od Sloge sa 3-1. Evo i ostalih rezultata kola. Zrinski Željezničar 2-0, Sarajevo Gošk 4-0, Posušje Široki Brijeg 1-0, Borac Zvijezda 0-9-3-1 i Velež Igman 2-0. Na premijer ligaškoj tabeli prvi je Borac sa 58 bodova, drugi je Zrinski sa 46, a treći Velež sa 39 bodova. Na dnu tabeli su Igman, Željezničar i Zvijezda 0-9. A fudbaleri Slobode u gostujućem susretu savladali su ekipu Bihaćkog jedinstva sa 2-1 u okviru 17. kola prve lige Federacije Bosne i Hercegovine. Golove za Slobodu postigao je Kalesić u 43. i 71. minuti, dok je za domaće poentirao Smajlović u 58. minuti. Košarkaši Slobode su sinoćnom pobjedom nad Sparsima zaključili regularni dio sezone pred domaćom publikom. Najefikasniji u redovima Slobode bio je Ismet Cefić sa 19 postignutih poena, a dvocifreni su još bili Emir Krajnić sa 10 poena i Karim Bruton koji se tuzlanskoj publici predstavio sa 10 ubačenih poena u svom debitantskom nastupu za crveno-crni tim. Tuzlaci u oči posljednjeg ligaškog kola bilježe omjer od 13 pobjeda i 8 poraza, te dijeli treću poziciju sa ekipom Banjalučkog Borca. Rukometaše Slobode u srijedu očekuje prvi susret četvrtine finala Kupa Bosne i Hercegovine protiv ekipe Leotara u Trebinju. Crveno-crni su se direktno plasirali u četvrt finale, a nakon poraza u polufinalu prošle godine, ove sezone nadaju se da će ponijeti titulu osvajača Kupa. Svi igrači su spremni, željni trofeja. Sloboda nije eto, godinu dvije, da kažem, uzela nikakav trofej, a imamo odličnu ekipu, smatramo da smo tu negdje, da možemo ostvariti taj dobar rezultat. Naravno, uvijek je trofej na prvom mjestu.
Čekuje nas svakako teška utakmica protiv odličnog protivnika koji je i u odličnoj formi zadnjih par utakmica. Dobili su neke utakmice i na strani i kući, tako da vjerujem da će to biti prava muška utakmica. Očekuje nas borba i svakako mi priželjkujemo da nastavimo i svoju seriju dobrih rezultata, te da nastavimo i našu seriju plasmana na Final Four kupa, tako da i ove godine cilj nam je da idemo do kraja u kupu. Detalje o samom takmičenju zna Jasmina Ibrahimović. U srijedu se igraju prvi susret i četvrtfinala Kupa Bosne i Hercegovine za rukometaše. U okviru ovogodišnjeg četvrtfinala sastaju se Izviđači Borac, Konjuh i Vogošća, Leotari Sloboda te Krivaja i Gračanica. Titulu osvajača kupa brani ekipa Vogošće, koja je svoj drugi kup osvojila prošle godine savladavši ekipu Izviđača u finalu. Najveći broj titula ima rukometni klub Borac, koji je 7 puta osvajao kup Bosne i Hercegovine. Slijedi ga rukometni klub Sloboda, koji je svoj posljednji kup osvojio prije 4 godine. Potom Izviđač i Vogošća. Konjuh, Gračanica, Leotari, Krivaja su ekipe koje nijednom nisu bile osvajači kupa. Revanš mečevi su na rasporedu iduće srijede, odnosno 27. marta, kada će se znati ko su polufinalisti. Pobjednici četvrtfinalnih dvoboja plasiraće se na finalni turnir koji se igra 25. ili 26. maja ove godine. Donosimo vam u dnevniku i najavu planskih isključenja električne energije. Zbog planiranih radova na elektrodistributivnoj mreži doći će do prekida u snabdijevanju električnom energijom. Dana 19.3.2024. godine, utorak, na području grada Tuzla, u dijelu ulice 115. HVO brigade Zrinski i dio ulice Armije Republike Bosne i Hercegovine u vremenu od 8:30 do 11:00. Grada Lukavac u naseljima Poljice Gornje, Poljice Donje, Bijelići, Rijeka, Frkići i dio naselja Babice od restorana Čamđe do raskršća za Orahovicu u vremenu od 9 do 15 sati. Dana 23.2024. godine srijeda na području grada Lukavac u dijelu naselja Modrac od Žičare do Likića, Tabaci te dijelovi naselja Puračić, Efendića Brdo, Centar i Prosine u vremenu od 9 do 11 sati. U naseljima Prokosovići i Bikođe u vremenu od 9 do 15 sati. Grad Živinice, u naseljima Kovači Bare, Đurđevik, Novo naselje, Musići, Đurđevik, Nukići, Đurđevik Bare, Juroševići, Vrnojevići, Djedino, Podgajevi, Zukići, Kršići, Kuljan i Gladajevići, u vremenu od 9 do 16 sati. Opštine Sapna u naseljima Kovačevići, Vitnica i Gaj, u vremenu od 12 do 13 sati. Opštine Teočak u naseljima Kovačevići, Selimovići i Mahmutovići u vremenu od 13 do 14 sati. Cijela opština Teočak u vremenu od 14 do 15 sati. Grada Srebrenik u naselju Huremi u vremenu od 9 do 13 sati. Kako nas vrijeme očekuje sutra, saznajte u nastavku. U našoj zemlji bilo je umjereno do pretežno oblačno vrijeme. Maksimalna temperatura u Tuzli bila je 15 stepeni Celzijusa, a sutra 9 stepeni. Ovo su temperature zabilježene u ostatku kantona. Sutra između 9 i 13 stepeni. Vremenske prilike i u ostatku zemlje su bile slične. Sutra u Bosni i Hercegovini, dio prije podneva, oblačnije vrijeme sa kišom i pljuskovima. Od srijede ponovno više temperature zraka. Bioprognoza je relativno povoljna. Bilo bi to sve za večeras. Hvala vam za pažnju. Ostanite i dalje uz naš program.